U derbiju 32. kola našeg fudbalskog šampionata zaslužena pobjeda Sutjeske na Trešnici. Najbrži penal u istoriji naše lige, dosuđen u 10. sekundu, a pretvoren u gol u 2. minutu, uslovio je da igrači Sutjeske mnogo komfornije osjete nastavak utakmice od domaćih fudbalera, kojim je trebalo dobrih 20 minuta da se povrate i da pronađu sebe u tom taktičkom dijelu. Nekoliko prilika nakon penala imala je Sutjeska, a Zeta je uzvratila u periodu između 30. i 35. minuta sa dvije sjajne prilike. Najprije odlična tropotezna akcija koju su odigrali Kalezić, potom Burzanović i šutirao je Orlandić, nije bio precizan. Nakon toga, minut i po, Kalezić sa ivice 16-terca pokušava iz voleja, ali također neprecizan šut. U drugom poluvremenu krenula je Zeta na sve ili ništa. Najbliži su bili izjednačenju u 60. minutu. Kalezić je sjajno prihvatio loptu i u punom trku ostavio iza sebe Šofranca. Kada mu je Giljen pošao u susret, šutirao je, međutim pogodio je samo stativu. Stigla je kazna. 2 minuta nakon toga odličan centaršut sa desne strane Grivića, a igrač koji je svega nekoliko minuta ranije ušao u igru Pajović, odlično se postavio na drugoj stativi i matirao golmana Akovića. Do kraja nekoliko poluprilika i za jedne i za druge, ali rezultat se nije promijenio. Mijenjali su i jedan i drugi, Dostanić svih 5 izmjena, međutim sve to na kraju nije dalo rezultata. Sutjeska je sa datim golom u prvom i u drugom poluvremenu slabila u Golubovcima i vratila se na drugo mjesto. Zeti preostaje utakmica polufinala kupa u srijedu protiv Budućnosti. Cijela sezona staje bukvalno u taj duel. A što se tiče prvenstva, još 4 kola do kraja pokušat će da izbore poziciju koja izbjegava baraž. U 11. sekund kad se svira penal i kad posle toga primimo gol, teško se vratiti u utakmicu. Ali opet smogli smo snage da u prvo poluvreme stvorimo 200-300% šanse preko Orlandića i preko Kalezića, nismo iskoristili. U drugo poluvreme smo se dogovorili da probamo da anuliramo ovu prednost Sutjeske i još jednu šansu 100% preko Kalezića nismo iskoristili. Posle toga primimo gol i već tad je bila utakmica riješena. Nešto smo pokušali sa ovim izmjenama da odmorimo neke igrače za utakmicu ove sezone koju igramo u srijedu protiv Budućnosti i cijela sezona stala u toj utakmici. Samo o tome sad razmišljam. Otvorili smo utakmicu, nije nam prvi put da je otvorimo tako i onda je normalno lakše. Uvijek je dobro dati gol, uvijek je dobro imati penal za sebe, ali desilo se u prvom minutu i bilo je lakše kad uđete u utakmicu sa 1-0, svakako. Igrali smo dobro i u polju, igrali smo dobro te transformacije po izgubljenoj lopti, a isto tako i po osvojenoj lopti. Tačno je da smo znali šta hoćemo, radili smo dobre, duplirali stvari po boku, nismo dozvolili Zeti, iako je i Zeta imala neke šanse, imala je svoje šanse, ali opet